US Open razbeznao je navijače zbog meča Novaka Đokovića i Carlosa Alcaraza u polufinalu muškog singla. Razlog za to su apsurdno visoke cene karata i sada je pitanje da li će tribine Artur Ashe biti pune. Prema pisanju stranih medija, karte za ovaj meč su najskuplje u istoriji turnira i ne mogu se naći ispod $1.000 po mestu. I to su najjeftinije karte. Karte na najgorim mestima neki na internetu preprodaju za $9.000, a najskuplje karte za mesta pored terena su čak i po $23.000. Program u petak na dnevnom terminu US Open počinje ženskim polufinalom, a onda će na teren Novak Đoković i ponovo prvi na ATP listi Carlos Alcaraz. Taj meč neće početi pre 21 čas po srpskom vremenu. Prošle godine US Open ukupno ima obrt kapitala od $560 miliona, a zbog toga je porastao i nagradni fond, pa je on sada $90 miliona sveukupno. Novak će na konto toga što je došao do polufinala osvojiti najmanje $1.260.000.